Tebi vapijem, Gospode, steno moja, ne ogluši se o mene. Jer, ako budeš ćutao, bit ću kao oni što u grobnu jamu silaze. Čuj glas moje molbe kad ti vapijem, kad dižem ruke prema tvojoj svetinji nad svetinjama. Ne odvlači me sa opakima, sa onima koji čine nepravdu, koji sa bližnjima govore o miru, a u srcu im zlo. Daj im prema njihovim delima, prema zloći njihovih postupaka. Daj im prema njihovim delima i vrati im kako su zaslužili. Zato što ne razumeju ono što Gospod čini, ni njegova dela. On će ih srušiti i više ih neće podići. Gospodnju slavu priznajte, moćnici, Gospodnju slavu i silu priznajte, priznajte slavu imena Gospodnjeg. Poklonite se Gospodu u sjaju njegove svetosti. Glas Gospodnji odzvanja nad vodama. Bog slavni grmi. Gospod grmi nad golemim vodama. Silan je glas Gospodnji, veličanstven je glas Gospodnji. Glas Gospodnji kedrove lomi. Gospod libanske kedrove lomi. Od njega Liban poskakuje kao tele, Sirion kao bivolče. Glas Gospodnji munje rascepljuje. Glas Gospodnji pustinju potresa, Gospod Kadešku pustinju potresa. Glas Gospodnji hrastove savija i šume ogoljuje. U njegovom hramu svi viču: slava! Gospod nad potopom sedi na prestolu, Gospod sedi na prestolu, car večni, Gospod svom narodu daje snagu, Gospod svoj narod mirom blagosilja